U kancelariji opštinskog odbora Partije Ujedinjenih penzionera Srbije održana je konferencija za novinare na kojoj su predstavljena statusna opredeljenja partije i promene koje su sledile u ovoj godini. Reč je o proširenju delatnosti partije koja sada nosi naziv Partija Ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije, Solidarnost i pravda. Ove promene saopštio je predsednik opštinskog odbora Cvjetko Rakić, a koji je pročitao i saopštenje za javnost koje je izdato. Partija Ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije, Solidarnost i pravda, Gradski odbor Šid. Zahvaljujući dogovoru predsednika PUPS-a Solidarnost i pravda Milana Krkobabića sa predsednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem, 17 godina od osnivanja naše partije ostvaruje se PUPS-ov osnovni vrednosti stav penzije prate plate. To znači da će penzije učitelja, vojnika, lekara i drugih zanimanja rasti toliko koliko rastu primanja njihovih aktivnih kolega. Da će penzije pratiti rast plata, tvrde i u Ministarstvu financija, na čijem se čelu nalazi potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar financija Siniša Mali. Posle najavljenog povećanja penzija za 9% isplata od decembra, od 1. januara 2023. godine planira se indeksacija penzija rastom zarada. To znači da će penzija u potpunosti pratiti rast zarada u celoj privredi. A to će penzionerima od 1. januara sljedeće godine doneti usklađivanje, to jeste povećanje penzija za 12,1%. Drugo pitanje po kome želimo da se obratimo je naša inicijativa za garantovane socijalne penzije ne manje od 100 evra. PUPS Solidarnost i pravda s razlogom očekuje da će uskoro zaživjeti još jedan predlog Milana Krkobabića, predsjednika Partije Ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije, Solidarnost i pravda, koji će bitno uticati na poboljšanje socijalno-ekonomskog položaja starijih naših sugrađana. Reč je o takozvanoj socijalnoj garantovanoj penziji od najmanje 100 evra. Imate 65 godina, nemate penziju, niti bilo kakve uslove da je uskoro steknete. Za vas PUPS Solidarnost i pravda predlaže poseban vid socijalnog davanja od najmanje 100 evra mesečno. To bi bila na državnom nivou posebno izdvojena sredstva, nezavisno od fonda PIO. Čvrsto smo uvereni da će i ovaj PUPS-ov predlog uskoro zaživeti u Republici Srbiji i da će biti veliki broj građana Srbije, među kojima najviše žena, koji će dobiti garantovanu socijalnu penziju. Najavljeno je da su u partiji u toku izborne aktivnosti, a koje će se u mesnim odborima na teritoriji opštine Šid dokončati do kraja ovog meseca.